HTC napravio pravi potez kada je postao glavni snabdevač tržišta pametnim telefonima sa Androidom. Do sada svi predstavljeni HTC modeli u našoj emisiji dolazili su sa Android operativnim sistemom. Ipak u svojoj ponudi ova tajvanska kompanija posjeduje i modele sa Windows OS-om. HTC HD2 nalazi se na našem tržištu već neko vreme. Za tih par mjeseci postao je pravi hit, pa i dalje mami uzdahe korisnika kojima je ovaj odličan, ali skup telefon nedostižan. Dominantan segment ovog smart telefona je njegov elegantan i profi izgled. Završna obrada je vrhunska, a cijelo kućište je uređeno od fine, ali čvrste plastike. Ekran je drugi adut, pošto je njegova dijagonala fantastičnih 4,3 inča sa visokom rezolucijom od 480x800 piksela. HD2 posjeduje intuitivan sens navigacijalni sistem sa scrollujućim ekranima i dodavanjem velikog broja prečica i widgeta. Ovaj model nije zasnovan na Androidu, već odlazećem Windows Mobile operativnom sistemu verzije 6.5. Broj aplikacija za ovaj OS je i dalje znatno veći nego za Android, pa ćete veoma lako pronaći sve željene programe i igre. O brzini i mogućnostima nema potrebe govoriti, jer ova platforma godinama unapređivana i dovedena do savršenstva. HD2 je telefon namijenjen naprednim korisnicima koji cene bogat multimedijalni portfolio. Pored kamere od 5 megapiksela s autofokusom i LED blicom, tu su FM radio, Windows Media Player koji pušta muziku i filmove, GPS navigator kao i internet, Facebook i Twitter aplikacije. Za surfovanje tu su HSDPA i Wi-Fi, a pretraživanje interneta se obavlja preko odlične Opera Mobile koja dolazi instalirana na telefonu. Baterija je solidnog kapaciteta od 1230 mAh, što omogućava oko 2,5 dana uobičajeno korištenje i surfovanje internetom. Ako ste verni poklonik Windows Mobile platforme, HTC HD2 je idealan telefon za vas. Multimedijalno bogat, izuzetno kvaliteta i fenomenalnog izgleda, neće nikoga ostaviti ravnodušnim.